Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu. 19. novembra 2024. obeleženo je tačno 1000 dana od početka rusko-ukrajinskog rata. Sukob koji je potresao svet i doveo do globalnih posledica. Umesto smirivanja, situacija eskalira, donoseći novu neizvesnost i opasnosti. U ovoj epizodi pažnju ću posvetiti manjim promenama u oblasti Kurska i Harkova, kao i novoj eskalaciji sukoba i nuklearnim pretnjama. Francuski predsednik Emmanuel Macron i nemački kancelar Olaf Scholz nedavno su pokušali kroz dijalog sa Vladimirom Putinom da doprinesu smirivanju tenzija. Međutim, pregovori nisu urodili plodom. Zvanično, ovi pregovori su bili tokom 15. i 16. novembra. A istovremeno, ruske snage nastavljaju sa intenzivnim napadima. Proteklog vikenda, odnosno 17. novembra, izvedeni su jedni od najžešćih udara tokom poslednjih nekoliko meseci. Ruske snage su sa raketama i kamikaza dronovima tipa Geran-2 gađali ukrajinsku energetsku infrastrukturu. Na ovoj mapi jasno možete vidjeti gde su obeleženi pogotci od strane ruske vojske i ima ih zaista dosta. Prema dostupnim informacijama, ruska vojska je u ovom napadu koristila više od 120 raketa, koji su imale cilj da unište ukrajinsku energetsku infrastrukturu. Geolokacija ima zaista dosta i gađena je gotovo čitava zemlja, dakle ima dosta pogodaka i na zapadnom delu Ukrajine. Ukoliko me pratite na Telegramu, sve ove snimke ste već mogli da vidite, jer je ovaj napad bio tokom nedelje 17. novembra. Ruska vojska nakon duže pauze ponovo pokušava da uništi energetsku infrastrukturu Ukrajine. Oni su u ovom masovnom napadu gađali infrastrukturu, tačnije proizvodnju električne energije kao i podstanice. Lično smatram da je najopasniji napad izveden kod grada Kremenčuka, gde je ruska vojska pogodila ovu branu. Kao što možete vidjeti i sami, ovde se radi o velikoj količini vode i da je ova brana pukla, ovaj grad bi bio u potpunosti poplavljen i ko zna koliko bi voda poplavila još naselja koje se nalaze nizvodno. Brana je tokom nedelje nekoliko puta gađena sa raketama, ali je za sada pretrpela samo oštećenja i ona nije pukla. Na ovom snimku možete vidjeti kako je ruska vojska gađala ovu branu sa tri rakete. Dakle, i nakon tri pogotka, brana nije popustila. Ona je samo oštećena u ovom napadu. Ali je zaista pitanje da li će Rusi nastaviti sa ovim napadima. Ukoliko oni to ponovo pokušaju, postoji visok rizik da ova brana pukne i da sva ova voda iz rezervoara poplavi ukrajinska naselja koje se nalaze nizvodno. Ovde bi šteta bila značajno veća nego prošle godine kada je uništena brana kod Nove Kahovke. Nakon ovog velikog raketnog napada, ubrzo su stigle vesti da je NATO savez odobrio Ukrajini korišćenje raketa dugog dometa, poput Storm Shadowa, Scalp AG-a i Atakams raketa. Ove rakete omogućavaju napade na ciljeve duboko u Rusiji, čak i do 300 km udaljenosti. A već 19. novembra, oružane snage Ukrajine iskoristile su prvu Atakams raketu, sa kojom su pogodili jedno veliko skladište municije koje se nalazi u blizini grada Karačev. I na ovom snimku možete vidjeti posljedice ovog napada. Dakle, zaista velika eksplozija se desila u blizini ovog grada. I Rusija je u ovom napadu izgubila veliku količinu municije. Međutim, nisu sve države odobrile slanje svojih balističkih raketa. Nemačka je odbila da isporuči rakete Taurus. Uprkos tome, povećane mogućnosti ukrajinske vojske otvaraju novu fazu sukoba. Za Ukrajinu ovo je prilika za značajne udare na rusku logistiku i vojnu infrastrukturu. A tokom noći 20. novembra, oružane snage Ukrajine izvele su jedan masovan napad sa kamikaza dronovima širom Rusije. Prema za sada dostupnim informacijama, oni su iskoristili preko 40 dronova da napadnu rusku teritoriju. I smatram da će u narednom periodu sve više koristiti kamikaza dronove kao i nove rakete koje su dobili od Zapada. Na ovaj način oni mogu... kamikaza dronovi će služiti kao mamci. Oni su jeftini za proizvodnju, ali su veoma opasni. Na ovaj način Ukrajinci pokušavaju da primore rusku protivvazdušnu odbranu da iskoristi rakete kako bi uništila ove kamikaza dronove, a zatim i da otvore put za skuplje rakete koje imaju cilj da pogode skladišta municije, ruske baze kao i njihovu logistiku na teritoriji Rusije. Za Rusiju ovo je prelazak crvene linije. Kremlj upozorava da će svaki napad na rusku teritoriju izazvati najteže moguće posljedice.
NATO tvrdi da pomaže Ukrajini da se brani, ali smatram da će ovakvi potezi dosta produbiti sukob. Napadi na rusku teritoriju mogli bi izazvati direktan sukob između Rusije i NATO saveza, što bi moglo otvoriti vrata za širi potencijalno katastrofalni sukob. Moskva ponovo preti sa nuklearnim oružjem, poručujući da će iskoristiti sva raspoloživa sredstva za odbranu svoje teritorije. Smatram da je ovo taktika zastrašivanja, ali mogućnost upotrebe nuklearnog oružja ne sme biti ignorisana. Takav potez ne samo da bi uništio Ukrajinu, već bi ugrozio i globalnu bezbednost, a čak bi mogao izazvati i odgovor od NATO saveza i dodatno proširiti ovaj sukob. Dosta se pominje da bi Rusija mogla da upotrebi nuklearno oružje u taktičke svrhe. Lično smatram da nuklearna bomba neće biti korišćena, niti će Rusija gađati bilo kojom drugom raketom članice NATO saveza. Sjedinjene Američke Države dali su razlog zašto su dale odobrenje za korišćenje ATACMS raketa. A radi se o severnokorejskim trupama. I NATO savez izneo je tvrdnje da Severna Koreja, pored logistike i slanja naoružanja i municije, šalje vojnike kako bi podržala Rusiju. Prema navodima, severnokorejske trupe su primećene u oblasti Kurska, iako za to još uvek nema konkretnih dokaza. Ukoliko želite da saznate više o ATACMS i Storm Shadow raketama, ove posebne epizode možete pronaći na kanalu. A sada na kratko prelazimo u oblast Kurska i Harkova, gde imamo nekoliko teritorijalnih promjena. A krenut ću prvo od ukrajinskog kontranapada. Nakon što su izgubili mesto Plehovo, Ukrajinci su tokom 18. i 19. novembra započeli kontranapad i ponovo su uspjeli da vrate ovo naselje pod svoju kontrolu. Napomenut ću da su ruski vojnici držali položaje sve do ove reke, ali da su bili primorani da se povuku nazad i Ukrajina ponovo drži mesto Plehovo pod svoju kontrolu. Dakle, jedna manja promjena u korist oružanih snaga Ukrajine u oblasti Kurska. Ukoliko ste gledali prošle epizode, govorio sam da su Ukrajinci okuljeni u ovoj šumi koja se nalazi u blizini ovog naselja. Tokom prethodnih 7 dana, ruska vojska je bombardovala u šumu i pokušavala da preuzme ove položaje. Sada, zvanično, nakon 7 dana borbi, ruska vojska je uspjela da eliminiše sve ukrajinske vojnike koji su se ovdje nalazili. Oni su bili opkoljeni više od 2 nedelje, a sada ruska vojska zvanično i ima punu kontrolu i nad ovom šumom. Zaista nije poznato koliko vojnika i tehnike je Ukrajina izgubila i koliko ih je bilo opkoljeno u ovoj šumi. Na Telegramu sam postavio dosta geolokacija na kojima možete vidjeti kako Rusi bombarduju ovu šumu kao i ukrajinske gubitke, ali ovdje to ne smem da podelim. Preuzimanjem kontrole nad ovom šumom je jedina teritorijalna promjena u korist ruske vojske u oblasti Kurska tokom posljednjih nekoliko dana borbi. Moram da napomenem da je ruska vojska započela treću fazu svog kontranapada u ovoj oblasti, ali još uvijek nismo vidjeli značajnije teritorijalne promjene, kao na primjer tokom prve dve faze. Toliko za sada za oblast Kurska, a sada ću nakratko preći do mjesta Glubkoje, gdje imam jedan geolocirani snimak koji želim da vam prikažem. Na njemu možete vidjeti oružane snage Ukrajine, dakle njihovu kolonu tehnike, koja je napadala ruske položaje u ovoj šumi. Ukrajinska vojska je dovela dosta pojačanja na ovaj deo fronta i izvršila lokalni kontranapad. Međutim, ovaj napad nije bio uspješan jer je ruska vojska primetila veliku količinu tehnike, a zatim napala Ukrajinci s FPV dronovima, kao i njihovu pešadiju, koji su oni izgubili tokom ovog kontranapada. Ovaj snimak traje nekoliko minuta i u celosti ga također možete pronaći na Telegram kanalu. Toliko za sada za teritorijalne promjene. Sljedeća epizoda bit će fokusirana na ostatak fronta. U ovoj epizodi želeo sam da pričam o eskalaciji sukoba koju imamo tokom posljednjih nekoliko dana i Ukrajinci u narodnom periodu mogu da koriste francuske, britanske i američke rakete da gađaju teritoriju Rusije. Svoje mišljenje slobodno možete pisati u komentarima. Toliko za danas od mene. Ukoliko vam se svidjela epizoda, pretplatite se na kanal, komentarišite, podelite snimak. Hvala svima na gledanju, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.